Zahvala pripada Allahu Đerlašanuhu i donosimo salavat i salam na posljednog Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: Ja ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O vi koji vjerujete, bojte se Allaha Đerlašanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umreti osim kao pravi muslimani. Allah tabaraka wa ta'ala molimo da nas učini od onih i da se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, da on sa nama bude zadovoljan. Večeras bi trebali, po pravilu, da nastavimo sa govorom, ako možda samo malo smanjimo, da nastavimo sa govorom, odnosno sa tumačenjem sura dokle smo došli. Međutim, s obzirom jeli, da nisam bio tu jedno vrijeme, večeras sam mislio da govorimo, da ne govorimo o tefsiru ili da kažemo onome što nam dolazi na red, nego sam mislio večeras da govorimo o jednoj temi za koju mislim da je bitna i da ukažem na njenu važnost, a to je govor o akidi i važnosti akide i o važnosti tevhida, odnosno govora o tevhidu. Allahovi robovi, govoriti o akidi, odnosno o tevhidu, o Allahovi tabaraka ta'ala jednoći, je velika obaveza u vremenu u kojem živimo. I također velika važnost. Iz dosta razloga. Jedan od tih razloga jeste zato što postoji jedan broj onih koji govore da u ovom, ili koji govore ili koji misle da u ovom vremenu ne treba govoriti o akidi i o tevhidu. Pa neki, na primjer, kažu treba govoriti o jedinstvu muslimana. Govor o akidi ili govor o tevhidu, to pravi podjelu među muslimanima, pa govorimo o jedinstvu muslimana. Mi normalno kažemo da je jedinstvo muslimana obaveza i da treba govoriti o jedinstvu, međutim, ne može se postići jedinstvo muslimana osim ako ti muslimani budu na tevhidu, odnosno ako budu na čemu su bile prve generacije. I zato ajet iz Allahove tabaraka ta'ala knjige i sure Ali Imran, koji se mnogo spominje, gdje Allah tabaraka ta'ala kaže: وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, i svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se razilaziti. Pogledajte kako ovdje Allah tabaraka ta'ala naređuje da se držimo Allahovog užeta, svi zajedno. Međutim, ne može biti to جَمِيعًا ako ne bude držanje za Allahov tabaraka ta'ala uže. A šta je Allahov tabaraka ta'ala uže? To je Kur'an. To je Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I zato ako pogledamo u Kur'an kao prvi izvor, vidjet ćemo, kao što kaže jedan broj islamskih učenjaka, među njima Ibn Abil Izz al-Hanafi, poznati učenjak hanefijskog mezheba, komentator tahavijske akide, koji kaže: pogledaj u Kur'an pa ćeš vidjeti da je cijeli Kur'an tevhid. Pogledaj u Kur'an i vidjet ćeš da je cijeli Kur'an tevhid. Da Allah dželle šanuhu u Kur'anu ili govori o tevhidu, ili govori o nagradi za one koji budu na tevhidu i govori kazni za one koji se suprotstave tevhidu. Znači, pogledaj u Kur'an i vidjet ćeš da je cijeli Kur'an tevhid. Da je Kur'an samo tevhid. Ili govor o tevhidu, ili govor o nagradi za one koji budu na tevhidu, ili kazni za one koji se suprotstave tevhidu. Pa isto tako ćete vidjeti, Allah vam dao svako dobro, da prva naredba u Kur'anu koja dolazi, ako pogledamo po redu slijedu mushafa, prva naredba u Kur'anu i prva zabrana je vezana za tevhid. A to je da Allah tabaraka wa ta'ala kaže: Ja ayuhan nasu ubudu rabbakum. O ljudi, obožavajte svog gospodara. To jest, obožavajte Allaha jednog jedinog. Prva zabrana je: Wala taj'alu lillahi andadan. I nemojte Allahu prepisivati drugove. Znači, to je prva zabrana. Prva naredba i prva zabrana je vezano za što? Je vezano za tevhid, odnosno vezano je za širk. Tako isto pogledajte život Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vidjet ćete, a ovdje opet napominjem, to često napominjem u predavanjima, da moramo se naučiti da čitamo siru Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i da živimo sa sirom Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam. Jer sira, život Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, ljudima otvara vidike koje bude čitao sa razumijevanjem. I zato pogledajte, vidjet ćete da Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam koliko godina ostao u Mekki. 13 godina ostao u Mekki pozivajući ljude u tevhid. Allahu poslanika alaihi salatu wasalam nije jednu godinu ostao među mušricima Mekke
i pozivaju tevhid, pa onda da su počele dolaziti naredbe ili zabrane, nego je 13 godina Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostaje u Mekki gdje poziva u šta? Gdje poziva u tevhid. I zato vidite, znači poziva u tevhid, poziva u akidu, ispravnost vjerovanja, važnost vjerovanja. I zato vidite da je odlika ajeta koji su objavljeni u Mekki šta? Da govore o Allahu i tabarak wa ta'ala jednoći. A da oni ajeti koji su objavljeni u Medini, da govore o čemu? Da govore o propisima. Pa zato pogledajte, još jednom ponavljam, kažem, pogledajte Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da šta? Da 13 godina, hadis jedan vam ima mjesto, da 13 godina Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostaje u Mekki pozivajući ljude u tevhid, pozivajući ljude na ispravnost vjerovanja. I zar onda poslije svega toga može da dođe čovjek i da kaže nemoj govoriti o tevhidu, znači govor o tevhidu ili govor o akidi nije bitan. I zato kažemo tevhid i akida dolazi na prvo mjesto. I zato, kao što kaže također Ibn Abil Izzel Hanefi u svom komentaru tahavijske akide, kaže, zato ćeš vidjeti da je najveći zulum među u čovečanstvu, da je to širk Allahu tebarek ve ta'ala. A da je najveća pravda među čovečanstvom, da je šta? Da je tevhid. I zato pogledajte još jednom, kažem, koja je važnost tevhida, koja je opasnost širka. Dobro da sada kažemo nekoliko šta je to tevhid. Znači, svi danas, kada bi, tako da kažemo, kada bi svako, bilo kojeg muslimana upitao šta je to tevhid, koga obožava, svako bi rekao obožava Allaha tebareke ve ta'ala jednog jedinog. Znači, čak kada bi pitali kršćane koji vjeruju u tri Boga, kada bi upitao kršćanu koliko vjeruje Bogova, šta bi on tebi rekao? Bi li ti rekao da vjeruje u tri Boga? Ne, rekao bi ti vjerujem u jednog Boga. Svaki kršćan bi ti rekao da vjeruje u jednog Boga. Međutim, kaže to su tri osobe ili trojstvo je nešto što vi ne možete razumjeti. Međutim, mi vjerujemo u jednog Boga. Znači, to bi ti rekli ko? Rekli bi ti kršćan. Međutim, šta je to tevhid o kojem govori Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Allahovi robovi, vjera u Allaha tabaraka wa ta'ala se ispoljava tako što Allahu tabaraka wa ta'ala robuješ sa tevhidom, vjerujući da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. E sada, šta to znači da je Allah jalla šanuhu jedan jedini? Islamski učinjaci su nam pojasnili. Radi mnoštva ajeta koji su došli u Kur'anu i radi velikog broja hadisa koji su došli u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa su rekli da se vjerovanje u Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog ogleda kroz tri stvari. Ili da se tevhid dijeli na tri vrste. Prvi je tevhid, odnosno Allahova jalla šanuhu jednoća, ili vjerovanje da je Allah jalla šanuhu gospodar svega. Da Allah tabaraka wa ta'ala šta? Da Allah tabaraka wa ta'ala gospodar svega. Da je tvorac svega. Da Allah tabaraka wa ta'ala ta jedan jedini koji upravlja. Da Allah jalla šanuhu određuje stvari, da spušta kišu, da daje život, da daje smrt. To je prva vrsta tevhida. I to se zove tevhidu rububije. Znači, to je vjerovanje šta? Da Allah jalla šanuhu tvorac, da Allah jalla šanuhu upravlja stvarima, da Allah jalla šanuhu daje život, da Allah jalla šanuhu daje smrt i tako dalje. Druga stvar jeste da vjeruješ da svaku vrstu ibadeta zaslužuje samo Allah tebareke wa ta'ala. Znači, ibadet, nešto sa čim se približavaš Allahu jalla šanuhu, znači to se smije upućivati samo Allahu tebareke wa ta'ala. I to se zove tevhidu uluhije. Znači, to je da se ibadet upućuje samo Allahu tebareke wa ta'ala. A u Islamu je ibadet sve ono od riječi i dijela sa čim je zadovoljan, što Allah tebareke wa ta'ala voli sa čim je zadovoljan. Kao što je namaz, kao što je seđda, kao što je klanje, kao što je dova posebno. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže dua u muhu la ibade, da je dova srž ibadeta. Sve to smiješ da tražiš samo od Allaha tebareke ve ta'ala, odnosno da upućuješ Allahu tebareke ve ta'ala. Znači, to je druga vrsta tevhida. I treća vrsta tevhida, vjerovanje da Allahu jalla šanuhu pripadaju savršena imena i savršena svojstva. I da Allah, da niko Allahu tebareke ve ta'ala naliči u njegovim imenima i svojstvima. I zato ovo poglavlje Allahu tebareke ve ta'ala lijep imena i njegovih svojstava je, tako da kažemo, nauka. Jer kroz Allahova lijepa imena i njegova svojstva upoznajemo Allaha tebareke ve ta'ala, ko je naš gospodar. I zato pogledajte Allahove milosti da Allah dželle šanu u Kur'anu na toliko mjesta, pogotovo krajevi ajeta, da se završavaju sa govorom o njegovim lijepim imenima i svojstvima. Da je on taj koji je gafur, koji prašta, rahim, koji je milostiv, da je aziz, onaj koji je svemoćan, da je kadir, koji se može da učini, da je vedud, onaj koji voli. Znači, većinom ajete završavaju sa Allahom i tabarak ve ta'ala lijepim imenima i njegovim svojstvima. I kroz ta imena čovjek upoznaje svog gospodara subhanahu wa ta'ala. I zato je obaveza vjerovanja
da ništa nije slično Allahu tebareke ve taala. Znači da Allahu tebareke ve taala, da sva njegova imena da su ona savršena. Allahu tebareke ve taala znanje da je to savršeno. Pogledajte kad Allah dželle šanu govori u Kur'anu svom o svom znanju. Kaže ja'lamu sirra wa akhfa, zna tajnu i tajnije. Ma tesqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ne pada ni lisa drveta, a da Allah tebareke ve taala ne zna nje. Pogledajte kako je Allahu dželle šanu znanje. I tako onda uzmite Allahovu blagost, tako uzmite Allahov oprost, tako uzmite Allahovu kažnjavanje, tako uzmite Allahovu osvećivanje. Znači sve sto Allahova imena o kojima nam Allah tabaraka wa ta'ala govori u Kur'anu. Ove tri vrste tevhida, narušavanje jedne od ove vrsti tevhida je širk Allahu tabaraka wa ta'ala. Je šta? Je širk Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači kao da se Allahu jalla šanuhu nekoga ili nešto pridružio. I zato činjenje širka, znači širk, znači nije širk da kažemo da neko ode i da obožava kip i da kažemo on je mušrik. Poslanik alejhi salatu vesselam je upozorio svoj ummet da ne upadnu u širk. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upozorio svoj ummet da ne upadnu u širk. Pa tako Ibrahim alejhi salam, kojeg Allah dželle šanuhu navodi kao primjer muvahida, oni koji su bili na tevhidu. Allah dželle šanuhu navodi ga kao primjer oni koji su bili na tevhidu i prvaka oni koji su bili na tevhidu. Pa spominje njegovu dovu kada je rekao Rabbi džnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Kada Ibrahim alejhi salam, a poslanici su počivali Allahu dželle šanuhu dovu samo za one stvari za koje su se bojali da će u njih upasti. Kaže Ibrahim alejhi salam, opet se prepo. La havla wala kuvvete illa billah. Misle se da je zemljotres. Rabbi džnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Da Ibrahim alejhi salam kaže: "Rabbi jnubni wa bani an na'bud al-asnam." Allahu sačuvaj mene i moje potomstvo od obožavanja kipova. Pa se Ibrahim alejhi salam bojio čega? Bojio širka. I zato kaže Ibrahim Tajmi, ko što navodi Taberi u svom tefsiru i drugi mufesiri, kaže: "Faman ya'manu al-bala'a ba'da Ibrahim." Pa ko može biti siguran od ovoga belaja posle koga? Posle Ibrahima. Pa poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Ono što se najviše bojim za vas jeste bojim se malog širka." Da ćete upasti u mali širk. A spomenut ću kasnije što je mali, što je veliki širk. Pa je došao čovjek Božijem poslaniku, alihi salatu wasalam, i rekao, maša Allahu wa šite, što je tijao Allah i što si tijao ti. Pa mu rekao poslanik, sallallahu alihi wasalam, aja'altani lillahi nibdan. Zar si me to učinio božanstvo mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Zato što je rekao što je tijao Allah i što si tijao ti. Treba je reći što je tijao Allah, pa zatim što si tijao ti. Znači pogriješio je samo u riječima. Znači, pojednostavio je da kažemo Allaha tabaraka wa ta'ala, Allahu volju sa voljom poslanika alaihi salatu wasalam. Pa poslanika alaihi salatu wasalam nije to malo važio, nego je rekao, eđa'altani lillahi niddan, zar si me učinio božanstvom pored Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala anhu, ko što zabilio ibn Abi Shayba, rekao, riba bidu'un wa sab'une šu'be. Kaže, postoji 70 i nekoliko ogranaka kamate. Pa onda kaže, wa širku kedali, a isto tako i širka. Znači isto tako šta? Isto tako i širka. Kako će čovjek spozna sve te vrste širka? Čovjek ne mora da spozna sve te vrste širka. Čovjek treba da spozna šta je tevhid i sve što je suprotno tevhidu, znači to je širk Allahu tebareke, to je širk Allahu tebareke wa ta'ala. I zato još jednom kažem, znači svega ovoga što ovdje ćemo vidjeti, znači vidite kolika je važnost spoznaje tevhida. Islamski učenjaci kada govore o tevhidu, odnosno kada govore o širku, kažu da postoje dvije vrste širka. Postoji veliki i postoji mali širk. Obratite dobro pažnju na ovo sada. Šta je veliki širk? Veliki širk je upućivanje bilo koje vrste ibadeta Allahu tebarek, nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala. Znači upućivanje bilo koje vrste ibadeta nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala, to je šta? To je veliki širk. I čovjek sa tim postaje mušrik. Da Allah tebareke ve taala sačuva. Znači kao na primjer čovjek da učini seđdu nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala. To je šta? To je širk. Da učini seđdu kaburu, da učini seđdu osobi, da učini ovo, znači sve to širk što izvodi iz Allaha tebareke ve taala. Zato što je seđda šta? Seđda ibadet. Upućivanje ibadeta nekom drugom mimo Allaha tebareke ve taala, to je šta? Znači to je širk. To je veliki širk koji izvodi čovjeka iz Allaha tebareke ve taala vjeri. Jer Allahu poslanik, draga braćo, kad je bio u Mekki. Znači ljudi su obožavali razne stvari. Znači Arapi su obožavali, neko je obožavao kipove, neko je obožavao sunce, neko je obožavao džine, neko je obožavao mjesec. Znači ti svi su oni bili mušrici. Jedna stvar što je ovdje da obratimo pažnju, a to je što svi ti koji su obožavali kipove,
oni su svi vjerovali da postoji jedno vrhovno božanstvo, da je to Allah, koji daje smrt, koji daje život, koji određuje stvari, koji yudabbiru al-amr, koji upravlja stvarima. Znači nisu vjerovali šta? Znači nisu oni vjerovali da ta božanstva kojima su se klanjali, kao što je bio Lat, kao što je bio Uzzat, kao što su bili, jer poslanik alejhi salatu vesselam kada je ušao u Mekku, našao koliko? 300 i nešto kipova. Znači nisu oni vjerovali da ti kipovi ispuštaju kišu, niti da ti kipovi daju smrt, niti da daju život, niti da daju da dijete rodi, niti ovo, niti ono i tako dalje. Nego su vjerovali šta? Znači oni su vjerovali da su to samo sredstva putem koji oni dolaze do uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Putem koji se približuju uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato Allah dželle šanu u Kur'anu kada navodi riječi ovi mušrika, kada su govorili zašto obožavaju te kipove, govorili su ma na'buduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. Kaže, mi ih ne obožavamo osim da nas oni približe Allahu. Znači pogledajte, mušrici Mekke su obožavali te kipove zašto? Ne zato što bi od njih došla korist ili što bi došla od njih šteta, nego zato što su vjerovali da i oni šta? Znači približuju uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. I zato veliki širk je šta? Upućivanje bilo koje vrste ibadeta nekom drugom mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Međutim, šta je mali širk? Mali širk, obratite dobro pažnju na ovu sad, mali širk je nešto što ne izvodi čovjeka iz vjere. Međutim, sredstvo je da čovjek upadne u veliki širk. Ono je sredstvo da šta? Da čovjek upadne u veliki širk. I ono ne izvodi iz vjere, međutim veliki je grijeh i od najvećih je grijeha. Međutim, ono može odvesti čovjeka da čovjek upadne u šta? Da čovjek upadne u širk. I zato je nazvan u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam malim širkom. I zato je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam toliko stvari koje Allahov poslanika alaihi salatu wasalam zabranio ili napomenuo. Znači veliki broj stvari, znači gdje se boji da čovjeka ne odvede veliki širk. I te stvari se zovu mali širk, one čovjeka ne izvode iz vjere. Međutim, bojaznost je da će odvesti čovjeka da upadne u veliki širk. Koji su primjer toga? Primjer toga je zaklijanje nečim ili nekim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: "Man halafa bi ghayri Allahi faqad ashrak." Ko se zakune nekim ili nečim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, faqad ashrak. On je Allahu činio širk. Znači ko zakune sa majkom, babom, ovim, onim, on je počinio širk Allahu tabaraka wa ta'ala. Međutim, je li veliki širk koji izvodi čovjek iz vjere? Ne, nego mali širk. Zašto? Zato što može čovjeka odvesti u veličanje nekoga ili nečega mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, jer zato što je običaj ili onaj čovjek koji se zaklinje, zaklinje se zato što tu osobu ili tu stvar smatram velikom. A dozvoljeno jedino veličanje Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato je došlo vjerodostojnim hadisima Buhari i Muslima da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio zaklinjanje nekim ili nečim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio: "Man halafe bi ghayri Allahi faqad ashrak." Je to vibracija kod nekoga? Dobro. Man halafa bi ghayri Allahi faqad ashrak, ko se zakune nekim drugim ili nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, počinio je širk Allahu tabaraka wa ta'ala. Također Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je zabranio nošenje predmeta. Jel da kažemo vjerovanje da neki predmeti mogu da koriste ili da čovjeku donose sreću. Znači kao što običaj kod naroda, znači na primjer da nose tisovinu, drvo tisovina, ili da vežu neke narukvice oko ruke, ili da misle da je neka voda, da kažemo, posebna, ili da je neki kamen poseban, ili da je neko mjesto posebno i tako dalje. Znači sve to došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je zabranio. Također tu dolaze hamaili, znači koji ljudi nose. Znači hamaili, narukvice, tisovina, konci, ovo, ono, sve je to šta? Znači došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, strogo je zabranjeno. Međutim, sada ovdje obratite pažnju, znači još jedna podjela, znači da ne izgleda kao da su u školi, znači vas da neke podjele. Znači ako čovjek vjeruje, znači da mu Allah dželle šanu, na primjer, preko te tisovine daje pomoć ili daje sreću. Međutim, on vjeruje da je Allah dželle šanu taj koji daje sreću. A on misli da je tisovina povod toga, da je taj čovjek počinio veliki grijeh. Zašto? Zato što je uzeo uzrok ili sebeb, znači koji nije propisan šerijatom. Allah dželle šanu ti nije naredio da se liječiš tisovinom. I uzeo si propis koji ti, uzeo si uzrok koji ti nije dozvoljen. Međutim, da čovjek, a to je, znači to je stvar velikog broja ljudi, znači da vjeruje da je tisovina ta koja mu donosi sreću. Čovjek na udubila je ta'ala, sad im čini veliki širk Allahu tabarak wa ta'ala. Zato što misli da neko ili nešto mimo Allaha tabarak wa ta'ala donosi šta? Donosi korist ili sreću. Znači, tak je slučaj sa hamailema, tak je slučaj sa tisovinama, tak je slučaj sa koncima. Znači, sve to došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, strogo zabranjeno.
Normalno, ovdje sada želim da ukažem jednu stvar. Znači, mi od ovoj stvari ne govorimo, kako bi otišli sada vidimo nekada da nosi tisu, da kažemo ti si čafir, ti si mušrik. Čuli Hafza na predavanju, da kažemo... Znači, ne, čovjek može da bude u neznanju. Međutim, govorim ove stvari kako bi ljudi na te stvari upozorili. Znači, kako bi ljude podučili tevhidu. Jer Allahu poslanik alejselatu vesselam, kada je slao ashabe u neke zemlje ili u neka mjesta da pozivaju Allahu tebareke ve taala, napominjuo im je da prvo ljude pozivaju tevhidu, iako su bili ashabi koji su bili učeni. Pa je došlo u Buhari, došlo u Muslimu, da Allahu poslanik alejselatu vesselam poslao Muaz ibn Jabala i Abu Musa al-Ash'ari radijallahu taala anhu. A Muaz ibn Jabal je bio jedan najučeniji ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa je poslanik, ko što je došlo u Buhari Muslimu, rekao, i zato imam Buhari spomenuo ovaj hadis kao prvi hadis u svom poglavlju tevhidu u Buhari. Pa je rekao, neka prvo, kaže, vi ćete doći ljudima koji su sljedbenika knjige, pa neka prvo u što ih pozovete, neka bude tevhid. Allahu dželle šanuhu jednoče. Kaže, fa in ajabukum, kaže, ako ti se odazovu ili ako vam se odazovu u tome, onda ih obavijeste da im Allah dželle šanuhu naredio namaz. Međutim, poslanik alejhi salatu vesselam je napominjao da prvo ljude pozivaju šta u tevhid. I zato kažem ove stvari koje su došle, znači gdje ljudi misle da donosi korist ili štetu ili sreću, znači sve to došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je šta? Da ne ispravi. Zato je zabilježio imam Ahmed u svom musnadu od Imran ibn Husajna radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio čovjeka da je na njegovoj ruci bila narukvica. Znači, bila narukvica. Pa mu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, šta je to? Pa kaže, ovo je min al-wahina. Znači, ovo je kao od vrste slabosti. Pa mu poslanik sallallahu alejhi vesellem rekao, kaže, fa innaha la yaziduka illa wahna. Kaže, to ti samo slabost povećava. Kaže, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Kaže, ti kaže da si umro, a da je to bilo na tebi, kaže, nikada se ne bi spasio. To jest, nikada se ne bi kutariso, čega? Nikada se ne bi kutariso u džahnama. Tako je jednom također došla skupina ljudi da daju bej'u, prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I obratite pažnju, Allahu i robovi, Allah dao svako dobro i vama dao svako dobro, drugi put vas to drugačije stavite. Znači, dolazili su ljudi i davali su prisegu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ovdje sad ne želim da govorim o ovoj prisegi. Međutim, subhanallah, ako pogledate, Allahu i robovi, nikada nećete vidjeti da su muslimani se borili protiv neprijatelja, a da su muslimani bili mnogobrojniji od svog neprijatelja. Uvijek su bili malobrojniji. Uvijek su bili šta? Uvijek su bili malobrojniji od svog neprijatelja. Pogledajte od bitke na Bedru, pa do drugih bitaka. Uvijek ćete vidjeti da su ashabi bili šta? Malobrojni. Ili kroz istoriju Islama uvijek ćete vidjeti da su muslimani bili šta? Malobrojni. Međutim, Allah tabarak wa ta'ala im je davo pobjedu. Zašto im je davo pobjedu? Radi njihovog tevhida. Radi njihovog slijedjenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Radi njihove odanosti Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I zato su dolazili Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I ovdje ima jedna predaja lijepa, međutim nemam vremena da je spomenem, koja je došla u musnadu imama Ahmeda. Gdje se kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam godinama, 10 godina i više, išao od ljudi do ljudi pozivaju tevhid. I govorio ljudima, ima li iko da mi da zaštitu? Ima li iko da mi pomogne? Znači, zamislite, Allahu poslanik toliko godina ide i hoda i traži zaštitu. Dok nisu počeli dolaziti ashabi ili grupe koji su davali bej'u Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam prisegu. Našto su davali prisegu Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam? Davali su prisegu Allahom poslaniku alaihi salatu wa sallam da će uz njega biti do svoje smrti. I da će ga braniti kao što brane svoje imetke i svoje porodice. I da će mu biti pokorni i poslušni i kada im bude lahko i kada im bude teško. To je bila odlika ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koja je uzdigla da ashabi Allahovog poslanika budu ono što su bili. Da će ga braniti kao što brane svoje porodice i svoje živote. I da će mu biti pokorni i poslušni kada im bude teško i kada im bude lahko. I zato vidite kako su govorili, kao što je rekao Sa'd ibn Mu'az, kaže Allahov poslanče, tako mi Allaha, kaže, idi. I kaže, kada bi išao, kada bi počeo morem da gaziš, mi bi išli sa tobom i gazili bi more. Kada bi u more ušao, mi bi za tobom ušli. I zato takva odanost ashaba, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, je učinila da ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam pobjeđuju svoje neprijatelje, iako su bili šta? Iako su bili mnogobrojni. Znači, to je ljubav
prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, koja se mora vidjeti, jer očitovanje da je Allahov poslanik, a šahadat, znači da se to vidi. Jer u arapskom jeziku šahadat suprotno gajba. Šahadat je ono što se vidi, gajb je ono što se ne vidi. I zato mu jezin, kad uči jezan i kada kaže kamet, kaže šta? Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. I naš šahadat, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, znači da se vidi taj naš šahadat. Da se vidi naše slijedjenje Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, bili mladi, bili stari, dolazili su i davali su prisege Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam da će uz njega biti, pa makar i to koštalo njihovih života. Jedne prilike je došla tako skupina da da prisegu, da da bej'u Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi salam prihvatio od devetorice njih, međutim od jednog nije tio da prihvati. Pa se rekla Allahov poslaniće, zašto od njega nisi tio prihvatiti? Kaže alaihi tamime. Kaže, na njemu ima hamailija. Pa je Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, uvukao svoju ruku i otkinuo mu tu hamailiju. I onda je prihvatio da mu poslanik, sallallahu alaihi wasalam, da poslaniku, sallallahu alaihi wasalam, da bej'u. Pa je poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao, men allaka tamimete fela etemme Allahu. Ko objesi hamailiju, Allah mu ne upotpunio stvar. To jeste, ne dao mu baričeta. Ko objesi hamailiju, vukile ilaiha. Allah će ga prepustiti to hamailiji. I zar ummet koji obožava Allaha tabaraka wa ta'ala, znači muslimani, znači ne želim sada ovdje da govorim, znači nama je naša vjera, Kur'an i sunnet, su nam naredili načini liječenja i traženja sreći. I davanje koristi i otklanjanje štete. Pa je to prije svega da vjeruješ u Allaha tabaraka wa ta'ala, da se kloniš harama, da činiš dobra djela. Ako si bolestan, tražiš lijeka. Allah Đelešanu nije spustio bolest, a da nije spustio lijek. Pa to liječenje može biti putem dove, može biti putem učenja Kur'ana. Međutim, da ummet koji obožava Allaha tabaraka wa ta'ala jednog jedinog, da traži pomoć od nekakvih kamenčića, tako što uzima, tako što nosi, od nekakvih hamailija, od nekakvih konaca, od nekakvog ovoga, od nekakvog ovoga. Znači, ljudi, to je poniženje za čovjekov razum. A da ne kažem koliko to narušava čovjekov tevhid. I zato pogledajte kolika je obaveza govorenje ljudima ovim stvarima. Znači tražiš, ima, tražiš od Allaha tabaraka wa ta'ala, ne tražiš od osoba. Kako će Allah tabaraka wa ta'ala dati pomoć, dati pobjedu ummetu koji nosi takve stvari, koji umjesto da od njega traže pomoć i pobjedu, koji nosi nekakve hamajle, nekakve konce, nekakvo ovo, nekakvo fatimino oko, nekakve riža, nekakvo ovo, pirinče, nekakve, znači ne znam više šta. Subhanallah. Čovje ummet tevhida. I Allah jalla šanuhu, ashabima Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, nije dao pobjedu na Uhudu, ne zato što su imali akaidske devijacije, nego zato što je među njima oni, bilo oni koji su tijeli šta? Koji su tijeli dunjaluk. Pa Allah tabarak wa ta'ala kaže, minku me yuridu dunja, wa minku me yuridu l'akhira. Među vama ima oni koji hoće dunjaluk, a među vama ima oni koji hoće ahiret. Pa ima Allah jalla šanuhu dao poraz, kako bi uzeli povuku i poruku iz toga. Pa kako onda dođu ljudi, ko što kod nas dole ima turbe jedno, znači ljudi kažu dijete ne ide dobro u školu, dovedi 40 dana, znači ne dijete spava oko turbeta. Znači ko postaće bolje, šta će, razumiješ? Znači ja sam svojim očima gledao, kad sam bio u medresi, kad su nas vodili dole u blagajne Mevlud, ljudi, Allah mi svojim očima sam vidio čine seđu kaburu. Znači suprotno kibli, znači ovaj narod nauk ne zna, međutim nema ko da opomene. Ljudi čine seđu kaburu. Znači ona dole kamenčići, lišće, na buni, u blagu, sve misle da je to nešto svijeto, voda. Ljudi piju samo tu vodu, misle da je to nešto posebna voda. Allahu robuju ljudi koji su na tevhidu. Čovjek koji ima problema, ne može mu žena da mu zanese, da bude trudna. Dolazi kod čovjeka i traži od njega pomoć. Pomoć u smislu da on je nešto kod Allaha tebarek ve taala. Tako mi Allaha pričam čovjek. Da je došao jedan čovjek jednom šehu i kaže, šehe Efendija, kaže, žena ne može da mi kaže, da mi zanese. Tako mi je Allaha. Znači, mogu vam spomenuti, kad bi ga spomenuo, svi bi ga znali. Ali nije bitno sada. Pa kažem ovaj šehe Efendija pod navodnicima, kaže, a gdje si, kaže, bio kad se ženio djeti, onda djeti je tada bio šehe Efendija. Koji se li tražio izun od šehe Efendije da se ženiš. Kaže, da se onda od mene tražio izun, kaže, tako mi je Allaha, žena bi ti rađala dvojke. Hadi, kaže, idi, kaže sada. Kaže, došao poslije godinu dana i kaže, šehe Efendija, kaže, žena me rodila, kaže, rodila ti žena kad si došao meni. Znači, zašto? Zato što ovdje ljudi, ovdje ima veze sa sihrom. O tome sad, znači o sihru sada nećemo govoriti. Međutim, tako mi Allah stvari se dešavaju. Znači, čovjek mu govori, kaže, ovdje u Sarajevu ima žena,
Kaže, između ostalom, kad dođeš da se liječiš, da napravi zapis, kaže ti za kolju kurban, uzmi glavu od kurbana, stavi ga na mezar i okreni ga prema kibli i tako dalje. A ovdje bila je ta, ali klanje radi koga? Klanje radi čega? Znači, tome nas podučio Allahu poslanika, alaihi salatu wasalam. Allahu robu, ovo su stvari tevhida, stvari širka. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije tio da prihvati beju od čovjeka zato što je kod njega vidio da je objesio, da je objesio šta, da je objesio, da je objesio hamajlu. Također od tih stvari, jeste da čovjek vjeruje, znači ko što postoji kod običnog svijeta, jeste da određene prirodne pojave pripisuje određenim stvarima. Na primjer, ko što ljudi kod nas kažu da Allah tebarek ve taala sačuva, kaže na primjer, kaže evi, to se učinio, kaže kiša će. Kiša je zato što je taj i taj to učinio. Znači, hadis u Buhari Muslimu od Khalid ibn Zaida, da je jedna prilika Allahu poslanik alejhi salatu vesselam se obratio ashabima i rekao, kaže, znate li šta kaže vaš gospodar sada? Pa su rekli, ne znam. Pa kaže, vaš gospodar kaže, među vama je osvanilo onih koji su rekli, među vama je osvanilo onih koji vjeruju u mene, a ne vjeruju u zvijezde. I osvanilo je onih koji ne vjeruju u mene, a vjeruju u zvijezde. Pa kaže, oni koji su rekli, pala je kiša radi Allahove, Allahovom milošću i njegovom dobrotom, kaže, taj vjernik u mene, ne vjernik u zvijezde. A kaže, oni koji su rekli, mutirna bi nau i keza wa keza, oni koji su rekli, kiša je pala radi te i te zvijezde, kaže, oni su vjernici u zvijezde, a ne vjernici u mene. Znači, hadis u Buhari, hadis u Buhari. I također ono što ljudi kucnu kada kažu, kada spomenu nešto dobro, znači sve to ulazi u vrstu. Također razna vrsta praznovjerja, znači od kojih ljudi imaju, da kažemo, straha. U smislu, mačka prešla preko puta, ptica krenula ovako, drvo naraslo ovdje, ovo naraslo ovdje, ovim danom ovo se smije rat, ovim danom ne smiješ kidati. Znači sve to također bilo prisutno kod predislamskih Arapa, koje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poništi i uništi. Pa tako Allahu poslanik alejhi salatu ve selam rekao: "La adwa, wala tiyara, wala hama, wala safar." Znači to su bili stvari koji su ljudi vjerovali, pa tako tiyara, znači došlo u drugom rivajetu da je tiyara širk. Tiyara je bila, znači Arapi su vjerovali kada ptica poleti ako krene na tu stranu da je hajr, ako krene na tu stranu da je šta? Šer. Također su vjerovali da mjesec safar, da ima, da u njemu se dešava šer, da se u njemu dešava hajr i tako dalje. Sve te stvari Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da kažemo, poništio u njihovom vjerovanju, odnosno u njihovom praznovjeru. Nego je nas je naučio, znači da vjerujemo u Allah, da vjerovanje u Allaha tebarek ve taala podrazumijeva vjerovanje da Allah dželle šanu jedan jedini, da samo njemu upućujemo svoje dove, da od njega strahujemo, da se na njega oslanjamo. I onaj ummet, i pogledajte, Allah je robio, znači ova stvar ostavlja trag, znači kako na pojedinci, isto tako na društvu. I zato ummet, znači koji vjeruje u Allaha tebarek ve taala, koji se jedino Allaha tebarek ve taala boji, koji se jedino Allaha boji, koji se na Allaha tebarek ve taala oslanja, znači kojeg i kakvog neprijatelja može da se boji? Kojeg i kakvog neprijatelja može da se boji? Ummet koji se boji samo svog gospodara, koji je gospodar nebesa i zemlje i koji se na njega iskreno oslanja. I zato vidite džihad ashaba Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Da je bio takav džihad samo radi njihovog oslonca na Allaha tebareku wa ta'ala. I išli su normalno, uzimali su uzroke u obzir. U smislu da bi se spremali. Jer Allah tebareku wa ta'ala naređuje spremanje. Wa'iddu lahum istata'tum. Također su imali oružje, također su trenirali. Međutim, kada bi krenuli u boj, oslonili se na Allaha tebareku wa ta'ala. I zato Allah tebareku wa ta'ala u suri Taube navodi njihove riječi kada kažu: "Kul la yusibana illa ma kataba Allahu lana." Reci, neće nas zadesiti osim što nam je Allah odredio. Znači to je oslonac na Allaha tebareku wa ta'ala. I opet zato kažem, ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, ummet koji je na tevhidu, koji se bori Allaha tebareku wa ta'ala, koji samo od njega strahuje, koji se na njega oslanja, bilo pojedinac, bilo zajednica, tako vam Allaha, kako može da se boji nekog neprijatelja? I zato vidite u islamu i vidite među muslimanima ono što ne možete naći među drugim. Znači hrabrosti koju vidite među muslimanima, ne možete naći ni jednom narodu. Znači, bilo od vremena poslanika sallallahu alaihi wa sallam, bilo do današnjeg dana. Znači, bilo kada je u pitanju borba za vrijeme poslanika alaihi salatu wa sallam, kada se borili protiv mušrika, ili u vremenu danas kada se borili protiv ovih taguta koji ljude kažnjavaju, koji ljude ubijaju i tako dalje. Znači, subhanallah, koliko puta, znači, objavio sam tamo na Facebooku, znači, subhanallah, mladiće 94. 95. godište, nekoliko takvih libijaca napustili fakultete medicine ovog onoga, otišli da bore i Allah tebarek ve taala i počestio šehadetu. Znači, subhanallah, ko ide tako, da kažemo. I zato vidite kako Allah dželle šanu daje pobjedu. Znači, vidite, nemoguće pobijeti jednu takvu silu, međutim, Allah dželle šanu, zašto? Radi iskrenog vjerovanja tih ljudi koji se bore. Radi njihovog oslonca na Allaha tebarek ve taala. Radi njihovog straha od Allaha tebarek ve taala. I zato taj tevhid, ta Allahu tebarek ve taala jednoća, kada se ostvari u ummetu, taj ummet nikoga ne može poraziti.
Taj ummet niko ne može porasti. I taj ummet će biti napredniji od svih drugih ummeta i naroda i civilizacija. Zato što će htjeti samo da zasluži Allahu te bareku ta'ala zadovoljstvo. I zato kada smo takvi bili, bili smo prvi i u matematici, i u hemiji, i u fizici, i u biologiji, i u bilo čemu. I zato pogledajte i pročitajte o islamskom doprinosu nauci. Međutim, kada smo to bili, kada smo htjeli da obožavamo Allah te bareku ta'ala samo jednog jedinog. I muslimani su prije nekoliko stotina godina govorili, prije nekoliko, da kažem, stotina i stotina. Znači, govorili su o anatomiji, govorili su o ljudskom tijelu, govorili su o liječenju. Danas ti dođe nekakva budala turabi, znači ljudi koji ne uzbila, klanjaju da tako, znači ljudi idu da je ona budala liječi. Ili da kažemo, gori su oni koji dozvoljavaju i koji su posticali ljude na to. I problem musibet ovih stvari, zato što nema ljudi, odnosno da kažem što je malo ljudi koji na ove stvari ukazuju. Jer ono što je zadaća jednog alima, znači kao što je ulema rekla, maqamul alimi fil umma, maqamul nabiji fil umma. Znači mjesto jednog alima ummetu je kao mjesto poslanika. Znači taj alim treba da govori istinu i zato sam govorio ovdje Allahu robovi. Znači nije zadaća onoga koji govori, koji drži predavanje, da bude zabavljač ljudima. Da ljudima priča što je njemu fino. Znači mora govoriti ono što je obaveza. Znači one pojave koje imaju među ljudima da te stvari ukaže. Znači ljudi idu na nekakva turbeta, bacaju tamo pare, znači vjeruju da će im to donijeti sreću. I onda dođe ko ima ključ, pokupite pare. Gdje je obraćanje Allahu tebarek ve ta'ala? Gdje je obraćanje Allahu tebarek ve ta'ala? Gdje je tu tevhid u tim stvarima? Ljudi idu na kakvim ženama koji kažu za koji kurban stavi ovdje, stani ovdje. Da ne spominjem još neke stvari, da kažem koje su vulgarne, koji su vezane za ovakve stvari. Allahu ili obraćanje, mi smo muslimani koji smo na tevhidu. I ovo je govor o tevhidu, nije ovo govor o onom ili onome. I kako će ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam ujediniti, neko obožava Allaha jednog jedinog, neko obožava kamen. Neko čini seđdu kaburu, neko čini seđdu šeju. Znači, tako mi Allaha vidio sa svojim očima, ako sam vidio, objavio sam bio na Facebooku. Ljude čine seđdu šeju. I objeđiva me, kaže ti ovo, kaže, ne možeš razumiti, kaže, tvoj razum ne može ovo pojmiti. Kaže, ovo je seđda Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah Jalešanu nam u Kur'anu govori o prvom širku, govori nam u suri Nuh, o prvom širku koji se desio za vrijeme Nuha alejhi selam, kad su ljudi počeli kako da obožavaju božanstva mimo Allaha te bareke taala. Preko čega? Preko kaburova. Znači ona imena koje spominju u suri Nuh, to ona božanstva. To su bili dobri ljudi za vrijeme Nuha alejhi selam. Pa došao šejtan, rekao ljudima, napravite nešto na njihovom kaburu, ne bi li ljudi počeli šta? Ne bi li to počelo da vas podsjeća na njihovi ibadet? Pa ljudi napravili. Pa hajte malo dok nisu počeli činiti seđdu tim kaburovima i tim kipovima. I počeli da je obožavaju. Pa je Allah Đelešanu navodi kao božanstva. Ako što je došlo kod u sahihu imama Buhari od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, da kaže to su bila imena dobrih ljudi iz Nuhovog naroda. I zato Allahu poslanik alihi salatu wasalam toliko ukazao na pitanje, odnosno na musibet kaburova. Znači Allah, ko što je došlo u hadisima Buhari muslima, da Allah poslanik alihi salatu wasalam govori o la'anatullahi ala lijehudi wa nasara. U drugim rivajatima qatala Allahu lijehuda wa nasara. Allah prokleo kršćane i židove. U drugom rivajatu Allah ubio kršćane i židove. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Uzeli su kaburove svojih poslanika za mjesta klanjanja, za mjesta ibadeta. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, znači 5 dana, u jednom rivajatu kaže 5 dana prije svoje smrti, ustao i govorio Allah ubio kršćane i židove, uzeli su kaburove svojih poslanika za mjesta klanjanja. U drugoj predaji se kaže da poslanik u smrtnim mukama da bi otkrivao svoje lice, i od zadnjih riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je bilo qatala Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'i masajid. Allah prokleo kršćane i židove, uzeli su kaburove svojih poslanika za mjesta klanja. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi wasallam zabranio dizanje kaburova, i zato je došlo u islamu, znači kada u pitanju ti umrli, ili da kažemo taj kult umrli, znači to je jednostavna stvar. Čovjek živi, preseli, Allah rahmeti. Otišao je svom gospodaru, što je pripremio od svojih djela pripremio. Allah je man, znači nema više. Šta može da koristi poslije toga, može da koristi da neko za njega uputi dovu ili da je iza sebe ostavio neki hajr, da neko za njega učini hađ i tako dalje, znači stvari koje su spomenuti u sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ono da duša dolazi da pije vodu, da uči jezan, da posjećuje, ne posjećuje, pije kafu, ne pije kafu, znači ništa to nije u našoj vjeri. I ništa to nije od naše vjere, i niti od Kur'ana, niti od sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači imaš, posjetiš nečiji kabur, znači posjetiš kabur, nazove se selam, posjetite to na smrt i Allah iman. Znači sa tim si završio. Znači stvar je jednostavna. Međutim, znači kada je u pitanju kult umrli i kult mrtvi, znači nigdje nije ušlo toliko novatarija ko što je ušlo kada je u pitanju ova stvar. I ova stvar je bitna i široka. I zato ja vam kažem, ko što sam rekao na predavanju BKC-u, Allah vam dao svako dobro, znači nemoj ovdje, znači kažem vam, vratite samo na ono što je Rahmetli Hanđić govorio kada su u pitanju kaburovi,
kada su pitanju te neke stvari tako dalje. Znači ovdje nekad prije bilo u Begovoj džami jedan adet koji se zvao šari sa adet. Znači to je bilo navodno ljudi vjerovali da ima dlaka kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kakva dlaka poslanika, dlaka obična. I to se iznosilo, znači, jedan određen petak i ljudi to ljubili. Rahmetli Hadžić govori ukazivo na to. Još prije toga bio Rahmetli Hasan Kjafija Prušća koji govori o tome, sam govorio o njegovom, znači, njegovom pokretu protiv Hamzevija i tako dalje. Znači, nije ovo stvar, znači, koja je neka novina. Da onaj koji govori o me da je vehabija nekak. Znači, ovo me je govorio Rahmetli Hanđić. I vratite se na ono, samo kažem što je govorio Rahmetli Hanđić kada je u pitanju novotarije, kada je u pitanju kaborovi, kada je u pitanju umrli, kada je u pitanju širk i tako dalje. Znači, ovo je također su govorili učenjaci Hanefijskog mezheba. Učenjaci Hanefijskog mezheba su toliko naveli, spominjali vrste širka, ko što je spomenuo Ibn Abidin u svojoj haši, ko što je spomenuo Ibn Abil Izzel Hanef. Međutim, sada o tome nema ovdje vremena ne govorim. Znači, sve ovo od Kur'ana, sve ovo od sunnata, sve ovo od da kažem, od učenjaka sa četiri mezheba, ahli sunnata vel džemata. I hanefijskog, i šafijskog, i malikijskog, i hanbalijskog. Jer četiri mezheba se narazilaze kada je u pitanju ispravnosti vjerovanja. Međutim, što se pojavili ljudi, da kažemo, što se pripisuju islamu, nekakvi ovi ili nekakvi oni, koji vjeruju da imaju nekakvi imami, da imaju nekakvi šejhovi, koji upravljaju svemirom, ovaj šejh zadužen za ovo, ovaj kutb zadužen za ovo, ovaj zadužen za ovo i tako dalje, znači to nema nikakve veze sa Allahom tebarek ve ta'ala vjerom. I znači to nije ništa od islama. Ja opet ovdje upominjem, znači obični svijet može to činiti neke stvari iz neznanja i oni nadat se da imaju opravdanje u tom neznanju. Međutim, mi ovdje govorimo o ovim stvarima, znači kako bi ljude na to ukazali i kako bi pojasnili jednostavnost i lahkoću i izvornost ove naše vjere. A to je da se naša vjera gradi na Kur'anu i sunnetu. Kada si bolestan, ideš kod doktora, odeš na Koševo, pregledate, znači nema ti ništa, e onda liječi sebe Kur'anom i lovi lovi. Međutim, da ideš kod nekakvog turabija, kod nekakvog ovoga, kod nekakvog ovoga, znači to je znači, omalovažavanje razuma. I zamislite kako onda ljudi drugi vjera, kako gledaju na muslimane i smiju se. Znači toliko i toliko hiljada došlo na nekakvog turabija ili tako dalje. I zato Allahovi robovi, znači vjera sa Allahu tebarek ve ta'ala ispovjeda kroz Allahu tebarek ve ta'ala, znači jedinstvo, jednoću. A to je tevhid. I zato ovim stvarima se mora govoriti. Znači, alim ili daija, znači govori o stvarima koji su prioritet. A mi govorimo o svim stvarima u islamu. U islamu svaka stvar ima svoje mjesto. I tevhid, i čišćenje duše, i namaz. Međutim, o svih stvari se počinje prvo sa tevhidom, odnosno sa govorom ovim stvarima. I zato pogledajte samo kako je ova stvar došla u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a to je da Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, kada je vidio ovog čovjeka, da je ovo svezao sebi oko ruke, šta mu je rekao? Fa innaka law mitta wahiya alayka ma aflahta abada. Znači ti da si umro da je ovo bilo na tebi, nikada se ne bi kutarisao. I zato molim Allah tabarak wa ta'ala da nas smiluje, da nam oprosti, da nas uputi i da učini, znači da se ove stvari, znači da tako kažem, da se pojavi što veći broj ljudi koji će na ove stvari ukazivati i da ljudi razumiju ove stvari. Jer ove, opet ponavljam, su stvari, znači nešto što niti ima veze ni sa Kur'anom i sunnetom, niti sa hanefijskim mezhebom, niti sa našom prijašnjom ulemom. Naša prijašnja ulema, Allah rahmeti ili se ovim stvarima ukazivala. Znači, vratite se na djela koje su izučavali ovdje prije, ko što je Hašijet ibn Abidin, ko što je Multaqa al-Abu, znači sve ćete ove stvari koje sam spomenuo naći. Molim Allah, tabarik wa ta'ala, da smilje, wa sallallahu ala Muhammedin, wa alihi, wa sahbihi, wa sallam, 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 wa s